Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo cele brojeve. Prvi zadatak imamo minus 20 plus minus 11, minus u zagradi minus 6 plus 5. Kad imate samo jedan broj u okviru zagrade, možete se otarasiti odmah tih zagrada, pošto ovdje je ispred kao plus, pa plus i minus daju minus, ovdje će biti minus 20. Također imamo ovdje plus, ovdje minus, plus pored minus daje minus, pa je to minus 11. E, s obzirom da ovdje imamo računsku operaciju, prvo ovo moramo izračunati pa se tek onda osloboditi zagrade. Minus 6 plus 5. Dakle, rezultat će ostati minus, sad, zato što je apsolutno od minus 6 veće nego od apsolutno od 5, ili možete zapamtiti samo 6 je veće od 5, pa prepisujemo znak ispred većeg broja. A kad su različitog znaka, mi ih oduzimamo. 6 minus 5 je 1, pa je ovo minus 1. Ove dva također mogu odmah izračunati. Minus 20, minus 11. Kad su istog znaka, taj znak se prepiše, dakle bit će minus. A ta dva broja se sabiraju. 20 plus 11 je 31, pa je to minus 31. Kad imate dakle, samo jedan broj u okviru zagrade, oslobodite se zagrade. Minus pored minusa daje plus, pa imamo plus 1. S obzirom da je kažemo 31 veće od 1, ostaje minus, dakle prepisujemo znak ispred većeg broja, a ova dva broja oduzimamo. Dakle, kad je 1 minus, a drugi plus, onda ih oduzimamo. 31 minus 1 je 30, pa je naš konačni rezultat minus 30. Drugi primjer. Dakle, opet imamo sličnu situaciju, oslobođamo se zagrade, ovdje će ostati minus 23, plus i minus daju minus, pa imamo minus 6, minus, otvaramo zagradu jer prvo moramo ovo da svedemo na jedan broj. Oba su istog znaka, prepisujemo minus, a 7 plus 3 je 10. Dakle, kad su istog znaka sabiramo ih, kad su različitog znaka oduzimamo ih. Minus 23, minus 6, prepisujemo minus i ova dva broja sabiramo, to je minus 29. Minus pored minusa daje plus, stavljamo plus, 10. Sad su različitog znaka, oduzimamo ih, 29 minus 10 je 19. Pošto je 29 veće od 10, prepisujemo minus, dakle prepisujemo znak ispred većeg broja. Idemo na treći primjer. Ovdje se sad javljaju apsolutne zagrade i meni je jako bitno da vidim, dakle ovdje se otvara, ovdje se zatvara. Pa ovdje dakle, se otvara, ovdje se zatvara. Dobro. Ovdje imamo unutrašnju zagradu, ali mogu i ovo da izračunam jer dakle, prvo se to računa, posle plus, kod sabiranja i oduzimanja radimo onu računsku operaciju koja prva naiđe. Minus 15, minus 13, minus se prepisuje, ova dva sabiramo, to je dakle, minus 28, plus pored minusa bit će minus 6. Minus prepisujem, apsolutno od minus 2 je plus 2, pošto plus i minus daju minus, ostaje minus, pa će ovo biti minus 2, da je jednako. Apsolutno prepisujemo, dakle prvo moramo da svedemo ovo na jedan broj, pa tek onda da se otarasimo zagrade. Minus ostaje, 28 plus 6 je 34, pa je ovo minus 34, minus 2. Apsolutno minus 34 je plus 34 i minus 2 prepisujemo, 34 minus 2 je 32. I ovim smo rešili zadatak. Idemo na četvrti. Da vidimo, otvara, zatvara, ovdje otvara, ovdje zatvara. Dakle, to su apsolutne zagrade. Apsolutno od minus 8 mogu odmah, pošto je jedan broj, to je 8. Također i ovdje minus 10, imamo plus minus 10, plus i minus daju minus, pa je to minus 10, minus. Ovdje prepisujemo zagradu i prvo ćemo se osloboditi ove unutrašnje. Minus 12, minus i minus daju plus, pa će biti minus 12 plus 5 daje jednako. Mogla sam ovo da izračunam, ali ajde prvo ćemo da prepišemo, pošto sam već krenula, pa ćemo u sljedećem koraku to da uradimo. Minus 12 plus 5, ostaće minus, pošto je 12 veće, a ova dva broja oduzimamo, 12 minus 5, uvek oduzimate od većeg manji. Dakle, bez obzira
kako to ide. Uvek samo pazite na znak, da li će biti minus ili plus, to zavisi dakle od znaka većeg broja. 12 minus 5 je 7. I sad 8 minus 10, dakle s obzirom da je 10 veće, bit će minus. 10 minus 8 je 2, pa je ovo minus 2. Minus prepisujemo ovaj ovde. Dakle, ovo smo izračunali, to je minus 2, pa iza prepisujemo ovaj minus. Apsolutno od minus 7 je plus 7, pošto plus i minus, dakle, daju minus, ostaje minus, pa pišemo minus 7. Dakle, nije ovo apsolutno minus 7, nego je apsolutno plus 7, ali pošto plus i minus daju minus, ostaće na minus. Prepisujemo minus, 2 plus 7 je 9 i to je naš konačni rezultat. To je sve za ovaj video, pozdrav!